Prema podacima Eurostata, u Srbiji se do 2060. godine očekuje pad broja stanovnika od 21% u odnosu na 2015. godinu, što je svrstava među evropske zemlje sa najvećim očekivanim padom broja stanovnika. Poređenja radi, u istom periodu zemlje Evropske unije mogu da očekuju rast stanovništva od 3,1%. Da bi se održao isti broj stanovnika, neophodna je pre svega stopa fertiliteta od 2,1. Ona u Srbiji iznosi samo 1,44, dok je prosek za Evropsku uniju 1,57. Istovremeno je primetno i starenje stanovništva, a to izaziva i porast stope zavisnosti starog stanovništva, odnosa broja ljudi starijih od 64 godine i broja ljudi radnog uzrasta od 15 do 64 godine. Na panel diskusiji Demografski trendovi u Srbiji, organizovano i na Ekonomskom fakultetu, istaknuto je da bi se sprečilo veće smanjenje broja stanovnika, neophodno je da država napravi strategiju koja će pokriti četiri oblasti: kako postići više rađanja, kako smanjiti smrtnost stanovništva, kako smanjiti iseljavanje i kako obezbediti više iseljavanja i povrataka onih koji su otišli. Razvijene zemlje problem smanjenja broja stanovnika rešavaju tako što uvoze radnu snagu i porodice radnih migranata, čime sprečavaju smanjenje radne snage. Zemlje kao što je Srbija suočavaju se sa očekivanim smanjenjem broja stanovnika ne samo zbog restriktivnih emigracionih politika, nego i zbog nemogućnosti da privuku radnu snagu iz inostranstva. Ovakav trend može da ugrozi kvalitet života u svakoj zemlji, pre svega zbog većeg opterećenja penzionog, zdravstvenog i sistema socijalne zaštite. Srbija ima strategiju rađanja koja ne obuhvata ostale aspekte koji utiču na smanjenje broja stanovništva. Samo simbolično bavi se problemom siromaštva porodica sa decom, ali i ne savjetuje šta uraditi po tom pitanju. Deca u Srbiji imaju značajno višu stopu rizika od siromaštva, čak 30% u odnosu na opštu populaciju. Siromaštvo je posebno izraženo u porodicama sa četvoro i više dece. Tome doprinose pravila koje ukidaju novčanu socijalnu pomoć, dečiji dodatak i roditeljski dodatak za peto i svako sledeće dete. Uz stopu fertiliteta na smanjenje broja stanovnika utiču i očekivana stopa mortaliteta i očekivane migracije. U Srbiji na 100 ljudi radnog uzrasta dolazi 30 starih, dok će 2060. godine broj starih u ovom odnosu porasti na 57. Udeo mladih u ukupnoj populaciji se prepolovio sa 29% na 14,4%. Najmlađi stanovnici Srbije žive u Preševu i Tutinu, a najstariji u Crnoj Travi, Gadžinom Hanu. Značajno je i što je u periodu od 1950. do 2010. godine broj rođene dece u Srbiji više nego prepolovljen. Postoji veliki raskorak između želja mladih ljudi i onoga što je kasnije njihova realnost. Na panelu se čulo i da 90% mladih vidi sebe u budućnosti s porodicom i kao roditelja, ali se to ne dešava zbog niza stvari. Reč je pre svega o materijalnoj sigurnosti, ali je i situacija mladih na tržištu rada prilično loša, pa se tako povećava i njihova nesigurnost kada je reč o osnivanju porodice.